السلام عليكم. Mám spisku. Jen ty dolje, kod vrata, ty dolje. Evo spiskovi. Evo, Savo. Budeš li Savo? Prvi ulov za danas. Evo, možeš u... DPS i SD, ovo i DPS, vladajuća partija, vodi spiskove, utiče na ljude da glasaju, da ih zovu. Pa dobro, dobro. Ovo je protizakonito, ovo je protizakonito da radite, znate li? I odakle njemu putem pisma prazni. Prazni zahtjev za putem pisma, je li, formulari? Aha. Jer smo mi zadužili... Znači, evo spiskovi ovdje, spiskovi... Šta kažete? Za glasanje putem pisma. Znači, da, ako neko oboli u međuvremenu. 3. Da, da, 4. Dobro, bit će to. 6. Bitno nima, ne može potrošiti. Hoćete da vratite te spiskove ili da konfiskuje? Evo, mi kao dokumentaciju za krivičnu prijavu. I zapiši broj registracije samo. Za slike registracije. Evo, sve je to. Alo. Ajmo. Ajde da nađemo ovoga pasa tu u bar. Šta?